koliko je značajan praznik za, pre svega za nas hrišćane, ali za čitavu hrišćansku civilizaciju, vidi se po tome što smo čitavu našu istoriju u stvari podelili na dva dela, na onaj stari vek, odnosno istorija pre rođenja Gospoda Isusa Hrista i naravno ovaj naš novi vek koji se u stvari računa od rođenja Bogomladenca Hrista. I to je u stvari praznik koji nam govori u stvari o tome kako je Bog zavoleo i čoveka i svet koji je u stvari. Jer Sin Boži se rađa kao čovek i uzima telo čoveka ne zato što je on to morao, već zato što je iz svoje slobode odlučio da iz ljubavi spasi i čoveka i stvoreni svet od greha i od smrti. Ali on je želeo da i čovek odgovori na tu njegovu ljubav, slobodno. Zato Presveta Bogorodica, odnosno Presveta Djeva Marija, kada se javio Arhangel Gavrila i kada Bog preko Arhangela Gavrila pita Mariju, hoćeš li ti roditi Sina Božeg i Sina Čovečeg, spasitelja Gospoda Isusa Hrista, ona kaže, ja ću to učiniti, ja sam sluškinja Gospodnja, neka bude po reči tvojoj. Znači, čovek je učestvovao u toj slobodi, odnosno u toj ljubavi, u toj odgovoru, ljubavi prema Bogu. Tako smo ih svi mi pozvani i taj naš praznik, rođenje Hristovo, je naše preispitivanje, u stvari, gde smo mi, šta smo, kakav odnos imamo prema Bogu i prema ljudima. Dakle, i mi smo pozvani od Boga da odgovorimo na njegovu ljubav, da li hoćemo da budemo sa Bogom ili ne želimo, da li hoćemo da se sjedinimo sa Bogom ili ne. I svi ovi ljudi koji su došli na svetu liturgiju danas, u stvari, oni jednostavno odgovaraju na taj Boži poziv i dolaze da se pričeste, da se sjedine sa Bogom Mladice Hristom u svetoj tajni pričešća. I najradosnija, u stvari, najradosniji je način proslave naših svih tih praznika jeste upravo na svetoj liturgiji kada se svi zajedno skupimo, kada se saberemo i kada sabrno proslavljamo ove naše praznike, pa i ovaj naš veliki praznik rođenja Gospoda Isusa Hrista. Ja pozivam sve naše sugrađane da zaista na bogodoličan način proslave ove naše praznike, pre svega ovde u crkvi. Sutra će služiti svetu arhijerijsku liturgiju naš vladika, njegovo preosveštenstvo, vladika Niški, gospodin Arsenije, sa pojcima, sa monaštvom, pevaće naše braća monasi i Sukova. Pozivam sve da nastavimo sa ovom našom proslavom i sutra, kada je sabor Presvete Bogorodice, dakle drugi dan Božića posvećen u stvari Presvete Bogorodici, onoj koja je rodila Gospoda Isusa Hrista, onaj treći dan svetom prvom učeniku i đakonu Stefanu. Pozdravljam sve naše sugrađane, sve naše piroćance, našim starim hrišćanskim pozdravom, mir Božji, Hristos je rodio.